Boračka organizacija u Foči održala je protestno okupljanje zbog izjava predsjedavajućeg Skupštine općine Foča Izeta Spahića, izrečenih na sjednici Skupštine općine Foča u septembru prošle godine. Inicijativa boračke organizacije oko smjene Izeta Spahića već traje par mjeseci, to je bilo, njegova izjava je bila 27. septembra. Mi smo, boračka organizacija, reagovala odmah i pokrenuli sve moguće korake prije protesta. Sama izjava Izeta Spahića je nas uvrijedila i građane i borce koji smo stvarali ovu republiku sa Radovanom Karadžićem, koji je čitav svijet priznao, kao što ste malo prečuli. Međutim, evo, to nam nisu slušali naši odbornici koji smo mi birali, da biraju čovjeka koji je stvarao ovu Republiku Srpsku. Izet Spahić pojašnjava da je na pominutoj sjednici samo ispravio krivi navod jednog od odbornika SDS-a, koji je kazao da je Radovan Karadžić najveći i najbolji političar svih vremena. Obzirom da vodim skupštinu, obzirom da je skrenuo sa teme i obzirom da je krivo naveo, po mom mišljenju, ja sam odreagovao tako što sam rekao da profesor dr. Radovan Karadžić nije najveći i najbolji političar svih vremena, nego da je on ratni zločinac, a Međunarodni sud pravde u Hagu donio takvu presudu. Boračka organizacija Foče dva puta je pismeno tražila da se u dnevni red sjednice uvrsti Spahićeva smjena, ali s obzirom na to da smjenu predsjedavajućeg može inicirati najmanje trećina odbornika u Skupštini općini, a da takve spremnosti nije bilo, zahtjevi su odbijeni. O tome ko će činiti vlast ne odlučuju udruženja građana. Ne treba nam onda izborni zakon, ne treba nam izbori. Odlučuju političke partije koje dobiju glasove na izborima i mi smo to završili na prethodnim izborima lokalnim na pravi način i ne smatramo da bi sad trebala neka bilo koja, bilo kako da se zove udruženje građana, da bude u funkciji jedne političke partije, što je to očigledno danas se desilo ovdje kod nas u Foči. Spahić vjeruje da protesti imaju političku pozadinu, te da zahtjev za smjenu potiče iz redova opozicije. Ja mislim da jesu politički motivisani, mislim da dolaze iz redova opozicije, konkretno mislim iz redova NDP-a i SDS-a. Sada je samo pitanje ko će u Foči pobijediti, Radovan Karadžić ili Izet Spahić.